Polovinom juna ove godine započeli su radovi na izgradnji kružnog toka na uglu ulica Podunavskog partizanskog odreda i Vuka Karadžića. U avgustu su privremeno obustavljeni kako bi se izašlo u susret pojedinim građanima koji su izrazili nezadovoljstvo. Njima je pokazana sva dokumentacija, objašnjeno da su ispoštovana sva pravila i uslovi o bezbednosti saobraćaja. Naravno da je isprojektovan svaki prilaz kućama. Ne može da bude urađena saobraćajnica, a da građani nemaju mogućnost da uđu na svoje parcele. To je i obaveza svakog projektanta da isprojektuju ulaz građanima, kolski prilaz parcelama. Jedna od njih kružna raskrsnica Banovačke ulice i početka kraka za izlaz na autoput T75 u pravcu Beograda je završena, dok radovi na izgradnje druge raskrsnice, koja se nalazi na izlazu iz Stare Pazove prema Starim Banovcima, i dalje traju zbog izmene projektne dokumentacije, nakon koje su iznova dobijene dozvole za nastavak izvođenja radova. Svesni smo svi da su ovo najsavremeniji vidovi raskrsnice u Evropi, kružni tokovi koji ne zadržavaju saobraćaj. Svesni koliko je ispred ove raskrsnice i velika industrijska zona. Ova raskrsnica ima sve potrebne dozvole, ovo je put, regionalni put, i uopšte nije na lokalnoj samoupravi. Uopšte lokalna samouprava u stvari nije izdavala te dozvole i ta rešenja, to je Putevi Srbije i ministarstvo. Radovi na izgradnji pomenute raskrsnice privode se kraju i prema rečima nadležnih završetak istih očekuje se za 20 dana, pa će tako još jedan kružni tok na teritoriji opštine svetlost dana ugledati krajem jeseni.